Slovenije i sa Borusijom osvojio dve titule prvaka. Evo. Domaćin je krenuo silovito, pa navijači gostuju, a bilo ih je 10.000. Nije im bilo hladno samo zbog temperature od 8 stepeni u Madridu, izuzetno niske za ovo vreme, već i zbog onoga što se dešavalo na terenu u tim uvodnim minutama meča. Real je rekorder po broju plasmana u polufinale kupa, odnosno Lige šampiona, ovo mu je bilo 24. a do finala je dolazio 12 puta, triumfovao opet rekordnih 9 puta. Ovo je bila prva šansa, već u 4. minutu Higuain je mogao da dovede Real u vojstvo, oprezan je bio Weidenfeller, ofsajda nije bilo, ali golman Borussia izašao na vreme i skratio ugao, kako se to fudbalskim žargonom kaže. 5 minuta nakon toga pokušao je Ronaldo posle ove akcije koja se dugo pripremala i kuvala oko kaznenog prostora gostujuće ekipe, međutim njegov udarac otišao iznad gola, promašio je čovjek koji je sa 12 dati gola prvi strelac Lige šampiona ove sezone. I onda u 12. minutu veliki hendikep za goste, povredio se Mario Götze, glavni ideolog u igri Borusije, ali u jednom delu utakmice to se nije osjetilo u igri gostu. Samo minut posle tog njegovog izlaska Lewandowski je bio u prilici, nije savladao Lopeza i odmah u kontranapadu fudbaleri Reala dolaze do vrlo povoljne pozicije za pogodak. Pogledajte ovaj pas Di Marije, fantastično je reagovao i Ronaldo primio loptu na pravi način, ali taj izostao je pravi završni udarac, prosto je pogodio golmana Romana Weidenfellera na golu Borussia. To se sve dešavalo u tom 13. minutu. Vrlo atraktivan. Jo, sam u dobre kopačke. I onda još jedna akcija, 15. minut, sjajan napad Reala, 100% šansa za Mesuta Özila, ali nema pogodka. I ti promašaj kao da su malo demoralisali ekipu Reala, kao da im je pao moral, jer nisu uspjeli u tih uvodnih 15 minuta da iskoriste vrlo, vrlo povoljne prilike, možda je mogao je da proigra Ronaldo tamo. Özil, i onda je Borussia uspjela u tom periodu da smiri igru, da uzme stvari pod kontrolu i sve do 41. minuta nije ništa bilo važno, vredno spomena, i onda je Blašikovski propustio priliku da možda Borussiju dovede u vojstvo. Kako je ovaj meč započeo i šta se sve dešavalo u prvih 15 minuta igre, prosto je neverovatno da je prvo poluvreme završeno bez golova. Takvim ishodom naravno bili su gosti prezadovoljni, bilo je 0-0 i oni su bili na dobrom putu prema Londonu i Wembley. Slijedi jedan EPP, kratki, pa potom detalji drugog poluvremena.